Točno u 11 sati, 46 minuta i 44 sekunde jedrilica Casali pod slovenskom zastavom s kolmiralom Samom Žvanom u cilj je ušla prva i tako postala pobjednik skupine Open 66. Viške regate. Posada Casali je rekordno brzo odjedrila dvije etape u vremenu od 6 sati, 0 minuta i 59 sekundi. Splitu pobjediti nad jedriličarima je uvijek slatko, sigurno, jer ja uvijek, još uvijek mislim i siguran sam da u Splitu ima najboljih jedriličara na Jadranu, ali možda je malo šteta što ne sastave neki bolji brod. Interes za ovogodišnju višku regatu bio je izniman, tako da je ispunjen konačni limitirani broj od 150 posada.